Bosansko-hercegovačke vlasti danas su još jednom pozvane da osiguraju politički konsenzus o postojanju javnog servisa u Bosni i Hercegovini i da hitno poduzmu mjere za spas radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Menadžment BHRT-a i udruženje BH novinari uz podršku relevantnih međunarodnih institucija na dvodnevnoj konferenciji o nacionalnom RTV servisu u Bosni i Hercegovini nastoje pronaći načine opstanka radiotelevizije Bosne i Hercegovine, prijedloge za najbolji način financiranja te rješenja za transformaciju javnog sustava emitiranja. Konferencija je poziv vlastima da nešto učine kako Bosna i Hercegovina ne bi postala jedina država u Evropi koja nema svoj javni servis. S obzirom na to da već krajem ovog mjeseca imamo najave da jedan od preostala dva dominantna telekoma koji još uvijek kako tako prikupljaju taksu, to MTEL, prestaje s tom praksom, dakle, definitivno su sva zvona za uzbunu upaljena. Dvojaki sistem u Bosni i Hercegovini ne funkcionira na ispravan način. Mi nismo došli da vam govorimo kako i šta da uradite, već da sa vama razmijenimo najbolje prakse. Želimo uputiti apel vlastima da obezbjede slobodno funkcioniranje sistema javnih medija u Bosni i Hercegovini. Naravno, to će se postići obezbjeđivanjem dostatnih izvora finansiranja. BHRT je na rubu bankrota. Biće to prvi slučaj javnog emitera u Evropi da se nađe u ovoj situaciji. BHRT ima pravo kao takav da opstane, ne samo radi prava, već zato što kao takav treba da omogući javno emitiranje koje je nepristrasno i slobodno u svakom pogledu.